Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vesti i aktuelne teme, a ovo su vesti danas za 4. januar. Parlamentarna većina nije postigla dogovor oko nove vlade. Predsjednik države vratio Skupštini zakon o lokalnoj samoupravi. Sve vrste goriva bit će skuplje od jutra. I narednog dana očekuje nas lijepo vrijeme. Mandatar za sastav vlade i lider Demosa Miodrag Lekić poručuje danas nakon sastanka sa parlamentarnom većinom da vlade neće biti i da će se mnoge snage poražene na izborima u avgustu 2020. godine obradovati time što nova vlast neće biti formirana. Lekić je poručio da će ishod današnjeg sastanka obradovati one koji su poraženi na izborima 2020. godine. Ili će vlada biti ozbiljna ili neće biti. Evo, neće biti. Ko je bio ozbiljan, ko je bio neozbiljan, ostavljam građanima da protumače i da se oni u svemu tome pozicioniraju. Crna Gora je opet na raskrsnici jednog racionalnog puta ili iracionalnog. Znamo da će se obradovati mnoge snage poražene 2020. godine, moguće da imaju razloga, ali u svakom slučaju ovo je jedan proces koji je vođen transparentno, demokratski, sa ovim bilansom, pa još jednom ponavljam, neka svako preuzme odgovornost. Obraćajući se novinarima nakon sastanka, Mandić je rekao da sa žaljenjem konstatuje da nijesu uspjeli da završe ono što su počeli da rade 1. septembra. Kolege iz Socijalističke narodne partije, kolege iz političkog pokreta URA i kolega iz političke organizacije CIVIS saopštili su nam da oni nisu spremni da zakažu skupštinu zajedno sa nama na kojoj bi se birala vlada, birao novi predsjednik parlamenta. I mi, nažalost, moramo da konstatujemo tu činjenicu da nismo uspjeli da uradimo ono što smo počeli da radimo 1. septembra. Mandić je naglasio da postoje brojni izazovi, prevashodno da se izaberu sudije Ustavnog suda, uz to da se izabere vrhovni državni tužilac, a i da se izaberu članovi sudskog savjeta. Mislimo da treba u najskorije vrijeme da predsjednica parlamenta gospođa Đurović i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović naprave dogovor kako bi istog dana bili raspisani parlamentarni i predsjednički izbori u Crnoj Gori. To je racionalno, to podrazumijeva da će građani Crne Gore moći da na slobodnim izborima odluče o vlastitoj sudbini i odlučit će o tome ko će ih predstavljati u nekom narednom periodu. Jedan od lidera DF-a, Milan Knežević, najavio je da taj savez želi da otpočne konsultacije o izborima u pravosuđu, te rekao da će inicirati dijalog da dođe do objedinjavanja parlamentarnih i predsjedničkih izbora. Ja sad želim da postavim pitanje čitavoj crnogorskoj javnosti. Od 20 resora koje je trebalo da ima vlada Miodraga Lekića, Dritanu Abazoviću i Vladimiru Jokoviću je pripadalo 10 resora. Sljedećih 10 je trebalo da bude podijeljeno na način da Demokratski front najviše dobije 3 ili eventualno 4. Ostalo Demokratska Crna Gora i da Miodrag Lekić bude premijer vlade. Zašto je neko, a mislim na URU i na SNP, razbio taj dogovor? Je li taj dogovor bio na štetu URE i SNP-a ili je bio na štetu Demokratskog fronta, ako ćemo politički da kalkulišemo? Nek građani sude o svima nama. Podnijeli smo najveću žrtvu, a svako će podnijeti odgovornost, zaključio je Knežević. A predsjednik Crne Gore Milo Đukanović vratio je Skupštini na ponovno odlučivanje izmjene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi. Na sjednici Skupštine 27. decembra taj zakon je usvojen glasovima 41 poslanika bez glasova opozicije. A ostale vesti koje su obilježile današnji dan donosimo u narednom prilogu.
U Crnoj Gori će od sutra doći do poskupljenja svih vrsta goriva, kako su saopštili iz Ministarstva kapitalnih investicija. BMB 98 i BMB 95 će poskupiti 10 centi po litru i koštaće 1,44 eura, odnosno 1,40 eura. Eurodizel je skuplji 7 centi po litru, pa će naredne dvije nedjelje koštati 1,49 eura. I lož ulje je skuplje, i to za 3 centa, pa će koštati 1,53 eura. Vlada je donijela odluku da preduzme urgentne i dugoročne mjere povodom zagađenja vazduha i teške ekološke situacije u Pljevljima. To je saopšteno nakon današnjeg sastanka premijera Dritana Abazovića, ministarke ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ane Novaković-Đurović i direktora Agencije za zaštitu životne sredine Milana Gazdića. Pljevlja su preksinoć bila najzagađeniji grad na svijetu. Loš vazduh ne udišu samo stanovnici Pljevalja, već i Nikšića, Bijelog polja, Kotora i Bara. Zagađenost vazduha u tim gradovima očekuje se i narednih dana, pa i za Agencije za zaštitu životne sredine savjetuju da građani izbjegavaju aktivnosti na otvorenom. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović saopštio je da očekuju da će prihodi od turističke sezone u ovoj godini preći milijardu eura i da se ne treba plašiti da Crna Gora nije atraktivna turistička destinacija. On je rekao da je u prošloj godini Crna Gora uspjela da se približi cifri od milijardu eura od prihoda od turizma. Vjerujem da ako se geopolitičke okolnosti normalizuju, iako se smiri situacija sa ratom u Ukrajini, da možemo i u ovoj godini prijeći milijardu eura. To je 1,1 milijardu eura prihoda od turizma, precizirao je Đurović. Uprava policije danas je saopštila da je identifikovana osoba koja je nedavno upućivala mailove o postavljenim eksplozivnim napravama u školama u Ulcinju. Kako su kazali, u pitanju je osoba koja zbog uzrasta ne podliježe krivičnoj odgovornosti. Postupajućem državnom tužiocu upućeno je obavještenje da je identifikovan počinilac dijela, izazivanje panike i nereda, navodi se na Twitter nalogu uprave policije. Privatnost mladih na internetu i njena zloupotreba je sve veći problem u društvu, a na ovu temu Zadarje televiziju govorili su rukovodilac grupe uprave policije za suzbijanje krivičnih djela visokotehnološkog kriminala Jakša Basković i sociolog Andrija Đukanović. Korišćenje interneta i društvenih mreža zahtjeva oprez, iako on kod mladih često izostaje. Rukovodilac grupe uprave policije za suzbijanje krivičnih djela visokotehnološkog kriminala Jakša Basković kazao je da mladi treba da vode računa šta objavljuju na društvenim mrežama i da ono što se jednom nađe na internetu, tu zauvijek i ostaje. Većina korisnika interneta ne pročita same uslove korištenja društvenih mreža na kojima ostavljaju slike. Ukoliko ne pročitamo što prihvatamo prilikom korištenja same društvene mreže, ne znamo nikako da se zaštiti. Ali u većini slučajeva sve društvene mreže zadržavaju pravo da svaki sadržaj koji ostavite na njihovim platformama, oni zadržavaju pravo i da obrađuju navedene slike, prodaju navedene slike, prodaju trećim licima i da se navedene slike mogu koristiti u marketinjske svrhe. Dalje, korisnici društvenih mreža, odnosno interneta, ne znaju da kad jednom objave sliku, navedene fotografije se ne mogu ukloniti. One ostaju sačuvane na nekim drugim lokacijama gdje se dalje mogu pretražiti. Tako da, generalno je pravilo da ukoliko ne želite da se nešto nađe u javnost, da jednostavno ne objavljujete. Sociolog Andrija Đukanović smatra da internet nosi puno negativnih stvari, dodajući da je privatnost mladih ljudi zbog toga posebno izložena. Sigurno da je danas internet postao mjesto, da ga tako nazovemo, gdje mladi ljudi provode najviše svog vremena i da se sobom, osim nekih pozitivnih stvari koje svakako ima, nosi i puno toga negativnog. Među onim što je najnegativnije jeste da je sada privatnost svakog od nas, a posebno možda mladih ljudi, izložena široj javnosti i velikom broju ljudi, da to može proizvesti veoma negativne i različite posljedice. Ono što možda je jedno od rješenja kako bi se na neki način zaštitila privatnost i mladi se zaštitili od nekih zloupotreba koje internet sa sobom nosi, jeste neka veća možda kontrola roditeljska
u pogledu toga koji su to sadržaji kojima mladi posvećuju svoje vrijeme, na koji način su prisutni na internetu. Đukanović je istakao da je vrlo važno uspostaviti odnos povjerenja između roditelja i djeteta i da bi to bila jedna od ključnih prepreka za opasnosti na internetu i jedan od načina kako se zaštititi od svih štetnih posljedica. Majstor i šampion borilačkih sportova i judo trener Zoran Milović objavio je nedavno knjigu Judo pouke velikih majstora, kojom je, kako je naveo, želio da čitaocima približi istočnjačku filozofiju i univerzalne judo principe. Milović je kazao da ova knjiga nije samo u judovu, već mu je želja da čitaoci više nauče o Japanu i istočnjačkoj filozofiji. Šta da kažem o ovoj knjizi, ona je, da kažemo, već doživjela svoj vrstan uspjeh. Eto, prilog tome da kažem da je čitana u inostranstvu i ovdje, stigla je na najvažnije te adrese. Eto, nekim sticajem okolnosti, možda i nekom vrijednošću i same knjige i tih mojih nekih kontakta, putovanja, ona se i prevodi sad na dva strana jezika, na makedonski je već počelo, a i na engleskom će biti prevod. Mislim da će svako naći nešto za sebe u ovoj knjizi, to je priča o judovu, o njegovom osnivaču, jednom genijalcu, čovjeku koji je bio i diplomata, koji je, znači, jednostavno sve to i miriše na neku međunarodnu, da kažemo, dimenziju koju ima sami judo, je takav prosto jednako interesantna za djecu, za odrasle, interesantna i za one koji ne znaju što je judo, koje čak judo ne zanima. Oni će, čitajući knjigu, naučiti nešto o Japanu, odnosno naučiti se o toj zemlji, o tim ljudima, o načinu na koji oni žive, kako razmišljaju. Milović je kazao da se ova knjiga ne bavi samo sportom i takmičarskim rezultatima, nego da je njen cilj da ujedinjuje ljude i isto tako štiti prijateljstvo među ljudima svuda u svijetu. On je naglasio da bi volio da ova knjiga pokrene mlade da se bave borilačkim vještinama. Ako koristim riči mojih recenzenata, oni kažu da je tu napravljena takva sublimacija, da je u tako jednoj maloj knjizi stalo tako puno vezano za judo, za istočnjačku filozofiju, za borilačke vještine, za ono što nas povezuje, što povezuje svijet, što ima vrijednost neku koja se mjeri ne samo meridijanima i vremenom i samim sportom, samim takmičarskim nekim rezultatima, i tako nego u principu ujedinjuje ljude, a isto tako širi prijateljstvo među ljudima svuda po svijetu. Trudio sam se da bude knjiga interesantna, ona je istovremeno i stručna i to je taj, da kažemo, neki majstorski zahvat najvećeg ranga što može bude da smjestite tu i praksu, i teoriju, i istoriju, i filozofiju, i pedagogiju, da ne zaboravimo. Pedagogiju koja je najvažnija stvar i u današnje vrijeme, ako ova knjiga pokrene makar jednog dječaka da krene da se bavi borilačkim vještinama, da isključi društvene mreže i da jednostavno krene tim putem sporta, onda sam ja uspio i ima i ovo gostovanje smisla. On je istakao da je nemoguće u potpunosti shvatiti judo, a ne razumjeti japansku istoriju i kulturu, i dodao da ovom knjigom prenosi svoje 40-godišnje judo iskustvo sa namjerom da pomogne svim judistima. Zaposleni u turizmu su u hotelu Splendid u organizaciji Crnogorskog turističkog udruženja proslavili tradicionalnu manifestaciju turističku Novu godinu. Tom prilikom poručili su da je prethodna godina, kada je turizam u pitanju, bila veoma uspješna. Predsjednik Crnogorskog turističkog udruženja Žarko Radulović kazao je da su rezultati u prethodnoj godini, kada je turizam posrijedi, veoma pohvalni. Može da se hvalimo, mi turistički poslanici, niko drugi. Jer mi smo ušli 2022. godinu bez ikakve pomoći. Razumijete? Bila je dobra. Evo, rekao sam, obratio sam se kolegama. Ovo je kao utakmica, gubili smo do ove 22. godine 4-0, ove dvije godine kad je bilo COVID. Dali smo jedan gol, sad je 4-1 i iduće godine, ako Bog da bude 4-2, 4-3, a za 3-4 godine ćemo biti sigurno pobjednici. Godina je bila bolja nego što smo očekivali i to je dobro. A za iduću godinu, ako smo to pitali, predviđam otprilike isto ovo. Čak nešto bolje. Međutim, mi ne možemo spektakularne rezultate napravimo iz prostog razloga, zato što smo mi destinacija sa svim manama i vrlinama koja je izgubila u zadnje dvije godine što COVID-a, što ne znam iz kojeg razloga, izgubili smo 30-40 kolekcija vazdušnih, pogotovo u predsezoni i posezoni. I to je ogroman
nedostatak i ogroman novac koji mi gubimo. Da je godina za nama veoma uspješna, mišljenja su i predstavnici lokalnih turističkih organizacija. Prema podacima koje lokalne turističke organizacije dostavljaju nacionalnoj turističkoj organizaciji, 30. decembra u Crnoj Gori boravilo je negdje oko 24.000 turista, što je 122% više u odnosu na isti period prošle godine, poručila je predstavnica nacionalne turističke organizacije Milena Vujović. U poređenju sa 19. godinom to je negdje 100% više, odnosno duplo više turista. I to su zaista ohrabrujući podaci, govore da je ova sezona počela vrlo dobro, a i naše očekivanja su zaista bila na visokom nivou. Direktorica turističke organizacije Tivat, Danica Banjević, poručila je da je Tivat sa rezultatima u prethodnoj godini svakako opravdao i zadržao status respektabilne turističke destinacije, što pokazuju, kako je dodala, i pozitivni trendovi rasta. Izuzetno smo zadovoljni, destinacija se dobro oporavlja nakon pandemije koronavirusa, tako da je u Tivtu tokom devet mjeseci registrovano oko 120.000 dolazaka turista i preko milion noćenja, što je na nekom nivou, što se tiče noćenja, na nivou 2019. godine. I za bar 2022. godina bila je izuzetno uspješna. Direktorica turističke organizacije Bar Nikoleta Nikčević rekla je da je prethodna godina nadmašila očekivanja. U turističkoj organizaciji možemo iskazati veoma veliko zadovoljstvo turističkom sezonom 2022. Ono što možemo reći jeste da je nadmašila naše očekivanja, ali isto tako nas je obavezala da narednu sezonu dočekamo spremni i već uveliko se pripremamo za narednu turističku sezonu zajedno sa našom turističkom privredom. Ono što možemo reći jeste da nam sledi promocija intenzivna kako na domaćem, regionalnom, tako i na međunarodnom tržištu. Prvi sajam koji sledi je sada u Stuttgartu, to je sajam aktivnog turizma gdje će turistička organizacija naravno zajedno sa lokalnim turističkim i nacionalnom turističkom organizacijom nastupiti. Turistička organizacija Bar je organizovala barski novogodišnji happening u trajanju od 26. decembra. Zastupljeni su bili svi muzički žanrovi, tako da su naši sugrađani i gosti koji su posjetili barsku opštinu mogli da uživaju u prelijepom večernjem programu. Također, ono što možemo primijetiti jeste da je bar tokom praznika zaista bio pun, poslužilo nas i lipo vrijeme, koje je naravno jedan od preduslova da se održe koncerti na otvorenom i da publika zaista uživa u novogodišnjem programu. Nekoliko stotina turističkih radnika iz cijele Crne Gore prisustvovalo je proslavi uz bogat muzički program. Šta je direktor Kancelarije za Kosovo poručio prištinskim vlastima? Šta za međunarodnu zajednicu znači povlačenje priznanja Kosova, te koju su poruku poslale Sjedinjene Američke Države Beogradu i Prištini? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da jedina stvar koja u statusnom smislu determiniše Kosovo i Metohiju jeste međunarodno pravo. I to što Albin Kurti uporno pokušava da agresiju NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju ili jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova i Metohije predstavi kao neopozivu i obavezujuću činjenicu, potvrđuje da su i oni njegovi politički istomišljenici izmješteni iz stvarnosti i da vjeruju da je pravo sile jače od sile prava, rekao je Petković. Petković je dodao da Kosovo i Metohija u međunarodno-pravnom smislu nema nikakve veze sa Kurtijevim poimanjem realnosti niti željama separatista u Prištini, jer ni Ujedinjene nacije ni većina zemalja svijeta ne prepoznaju tu teritoriju kao državu, već kao autonomnu pokrajinu Srbije. Milovan Drecun, predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, govoreći o povlačenju priznanja samoproglašene nezavisnosti Kosova, kaže da se slaže sa tim što se ne objavljuju imena država koje priznanje žele da povuku. Drecun je izjavio da nazive država ne treba objavljivati i otkrivati upravo zbog pritisaka koji postoje. U tim zemljama se održavaju izbori, mijenjaju se vlasti, te političke elite su sklone raznim uticajima i uvijek to treba držati u tajnosti i gajiti i razvijati dobre bilateralne odnose, rekao je Drecun. Drecun navodi da situacija sa 10 država koje su povukle priznanje samoproglašene nezavisnosti Kosova govori o tome da ubjedljiva većina članica Ujedinjenih nacija želi da se poštuje međunarodno pravo, temelj i stup međunarodnog prava, a to je povelja Ujedinjenih nacija.
Sjedinjene Američke Države pozdravile su uklanjanje barikada na sjeveru Kosova i poručile da očekuju da se Beograd i Priština vrate naporima za stvaranje ambijenta pogodnog za pomirenje, regionalnu stabilnost i saradnju radi dobrobiti svih građana, izjavio je portparol State Departmenta. Kako je rekao, SAD očekuju i da se svi postignuti sporazumi sprovedu bez odlaganja, među kojima je i sporazum o zajednici srpskih opština. Sve obaveze proistekle iz dijaloga moraju se u potpunosti sprovesti bez odlaganja, rekao je portparol. Rat u Ukrajini ušao je 315. dan. U Donjeckoj oblasti ne prestaju borbe, širom Ukrajine čuju se sirene za vazdušnu opasnost, a Kijev tvrdi da uspije da povrati 40% teritorije. Sirene za vazdušni napad oglasile su se širom Ukrajine prema podacima Ministarstva za digitalnu transformaciju Ukrajine. Upozorenje je objavljeno gotovo istovremeno u svim regionima, a cijela online mapa ministarstva označena je crvenom bojom. Rusija je od sredine oktobra prošle godine izvela seriju vazdušnih napada pomoću raketa i dronova na ukrajinsku energetsku infrastrukturu, što je izazvalo nestanke struje u mnogim oblastima. Upozorenje o vazdušnom napadu se oglasilo u Čerkaskoj, Dnjepropetrovskoj, Kirovogradskoj, Harkovskoj, Poltavskoj oblasti Ukrajine i dijelu Zaporoške oblasti koju kontroliše Kijev, navodi se na online mapi Ukrajinskog ministarstva za digitalnu transformaciju. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski ponovo je upozorio da se Rusija sprema da pokrene veliku ofanzivu. Ne sumnjamo da će Rusija baciti sve karte koje su joj preostale na stolu i prikupiti sve što može da pokuša da preokrene tok rata i barem odloži svoj poraz, rekao je Zelenski u video obraćanju. S druge strane, ruske snage su u Luganskoj narodnoj republici i Donjeckoj narodnoj republici u protekla 24 časa uništile 5 diverzantsko-obavještajnih grupa ukrajinskih neonacista, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije general potpukovnik Igor Konašenkov. U tom pravcu ubijeno je i ranjeno više od 150 ukrajinskih vojnika, a uništen je jedan oklopni transporter, 7 oklopnih vozila i 3 kamioneta. Ukrajina i EU održat će samit u Kijevu 3. februara kako bi razgovarali o financijskoj i vojnoj podršci, saopštila je kancelarija predsjednika Volodimira Zelenskog. Zelenski je razgovarao o detaljima sastanka na visokom nivou sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen u svom prvom telefonskom razgovoru u godini, navodi se u saopštenju kancelarije. Uvaženi gledalci, pratili ste InfoPlus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a također nas pratite putem portala adria.tv. Prijetan noć.